Raspisana licitacija za prodaju celokupne imovine fabrike reznog alata nekadašnjeg čačanskog privrednog giganta zakazana za 11. april ove godine naišla je na veliko nezadovoljstvo bivših radnika kojima se duguju za ostale plate. Razlog za zabrinutost, a time i nezadovoljstvo, je ponuđena cena na licitaciji koja je manja za 50% od procenjene vrednosti. Fabrika je procenjena na 1 milijardu i 680 miliona dinara. U prvom redu potraživanja nalazi se oko 400 bivših radnika kojima se duguje 12 plata. Bivši radnici fabrike reznog alata ogorčeni su zbog procenjene vrednosti celokupne imovine, a ponuđena cena na licitaciji je 50% manja od tog iznosa, odnosno 1 milijardu i 680 miliona dinara. I na ovaj iznos uložen je prigovor koji je odbor poverilaca odbio, kaže Dušan Đelić, predsednik Skupštine poverilaca fabrike reznog alata. Sada je data jedna vrednost od 50%. Postavlja se pitanje zašto se ide odmah na tu vrednost od 50% i mi sumnjamo da je sve već dogovoreno i da je sve već pripremljeno, da na toj licitaciji neće biti nikakvog takmičenja lica i učesnika, da će jedno lice da se pojavi na licitaciji koje će da diktira cenu. To nam ukazuje činjenica da je za depozit potrebno da se uloži 40% od vrednosti i to je cifra koja treba da odbije potencijalne zainteresovane za licitaciju i znači neće biti nikakve takmičenja i da će neko ko se nameračio na ovu lokaciju doći do jeftinog zemljišne površine, jer podsjećamo, evo, treba da znamo da se ta lokacija nalazi svega 500 metara od centra, od gradskog trga. Na prodaju je oglašena celokupna imovina fabrike, hala koja se nalazi u Hajduk Veljkovoj ulici i pogon kod bolnice. Poreska uprava kao jedan od poverilaca prijavila je svoja potraživanja u iznosu od 4 milijarde i 200 miliona dinara. Među poveriocima je oko 400 bivših radnika, a s obzirom na procenjenu vrednost na licitaciji, Đelić sumnja da će imati novca da se svi namire. Hteo bih još da napomenem da svi radnicima nije ispoštovan dogovor koji smo imali u ministarstvu, da svim radnicima nisu uplaćeni doprinosi, iako je stečajni upravnik podneo zapisnik i sa imenima radnika kojima treba da se uplate doprinosi, to je za period od 2010. godine do dana raskida radnog odnosa, podneo, znači, u filijali PIO 5. septembra, međutim ni posle 6 meseci PIO filijala u Čačku nije odradila svoj deo posla, odnosno nije provjerila te spiskove kako bi se spiskovi objedinili i poslati u Beograd da se radnicima svim uplate doprinosi. I samo da nas podsjetite, znači sad fabrika reznog alata uopšte ne radi, niko od radnika ne radi, niti ovde u centru, da kažemo blizu, samo ćemo reći koja je to ulica, niti i ona dole pogod kod bolnice. I šta je još u vlasništvu fabrike reznog alata? U vlasništvu je i zemljina površina u Kulinovcima koja je i ona predmet prodaje, iako smo dobili izveštaj od agencije da nije izvršena procena zato što je jedan deo nepokretnosti u Kulinovcima vraćen bivšim vlasnicima i da se vodi neki pravni postupak, međutim nije nam jasno kako je to ušlo u predmet prodaje. Mi nismo dobili nikakvu informaciju od stečajnog upravnika o izvedenom stanju. Ne znamo koliko nam ti bivši kupci duguju, koliko su potraživanja prema fabrici. Zvanično je socijalni program isplaćen svim radnicima zaključno sa 22. augustom 2021. godine. Međutim, i pored toga što je svim radnicima isplaćen socijalni program i što su proglašeni tehnološki viškom, jedan deo je nastavio sa radom i kažem to je krivično delo i da je izdat taj halski prostor jednom privatnom preduzeću za nastavak proizvodnje bez ikakve naknade. Znači, to predstavlja klasičan primjer krivičnog dela i ja sam protiv odgovornih lica podno više krivičnih prijava posebno delenju za suzbijanje korupcije i kriminala u Kraljevu. Međutim, nema još uvek nikakvih reakcija i sumnjam. Kao akcionar i kao ranije kao predsjednik sindikata, sada kao akcionar, podnosim više krivičnih prijava.
U prvom krugu, 11. aprila, javno nadmetanje biće održano za prodaju jedne celine fabrike reznog alata, odnosno lokacije u Hajduk Veljkovoj ulici. Đelić kaže da prema informacijama sa kojima raspolaže i za drugu celinu, odnosno lokaciju 2 kod bolnice, postoji kupac, jedna privatna firma koja je još pre nekoliko godina pokazala interesovanje za kupovinu ovog prostora. Predsjednik Skupštine poverilaca fabrike reznog alata podsjeća da se lokacija 2 nalazi pod hipotekom. Naime, Fond za razvoj ovu lokaciju stavio pod hipoteku i tako našao način da naplati svoja potraživanja od milion evra, ističe Đelić.